Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vijesti Srpske televizije. Crnogorski premijer Milo Đukanović odgovaraće sjutra u parlamentu na pitanja poslaničkih klubova. Predsjednika Pozitivne Crne Gore Darka Pajovića interesuje koje će biti konkretne aktivnosti vlade u vezi zagađenosti životne sredine u Pljevljima. Nezavisni poslanik Mladen Bojanić pitaće premijera o opravdanosti sklapanja ugovora Elektroprivrede Crne Gore od 2010. do 2013. godine u iznosu od 15 miliona evra. Poslanik Demokratske partije socijalista Milutin Simović pitaće predsjednika vlade o smjernicama ekonomske politike u 2015. godini, a Borislav Banović iz SDP-a o koncesijama za proizvodnju ugljovodonika. Predsjednik Socijalističke narodne partije Srđan Milić pitaće Đukanovića o sredstvima za konstituisanje obaveza na osnovu zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom i projektima za koje su ona utrošena. Poslanik Socijalističke narodne partije Snežana Jonica potvrdila je da je na sjednici Odbora za ljudska prava podržala u potpunosti stavove zastupnika Crne Gore pred sudom u Strasburu Zorana Pažina, koji je kazao da su predložene izmjene i dopune zakona o medijima neustavne. Jonica, koja je jedna od potpisnica predloga zakona, kazala je da garantuje da predložene izmjene u takvoj formi neće biti usvojene. Predstavnici albanskih partija u Crnoj Gori još nijesu dobili poziv za razgovore premijera Mila Đukanovića uoči najavljene rekonstrukcije vlade, ali ga očekuju do kraja mjeseca, kaže Naziv Cungu iz Force. On kaže da nijesu zadovoljni realizacijom sporazuma koji imaju na državnom nivou. Po sporazumu smo imali predviđeno da se odrede mjesta koja bi bila dodijeljena našim članovima, međutim to nije još realizovano i zbog toga ne možemo da budemo zadovoljni. Tako da vidjet ćemo odgovore u vezi sa tim i kako to možemo da završimo, zaključuje Cungu. U Crnoj Gori broj građana koji imaju negativan stav prema sudstvu u odnosu na prošlu godinu povećao se sa 26,1 na 29%. Pokazalo istraživanje koje uradila Građanska alijansa u saradnji sa Udruženjem sudija. Predsjednica Udruženja sudija Hasnija Simonović kazala je da se ove godine povećao i broj anketiranih sudija koji smatraju da je stanje u sudstvu veoma dobro, sa 68,5% na 72%. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su budžet za 2015. godinu, kao i rebalans budžeta za 2014. Za budžet je glasalo 160 poslanika, a 5 je bilo protiv. Poslanici su usvojili i prateći finansijske zakone. Rano jutros okončana je rasprava o amandmanima koja je trajala 20 sati. Zapad ne krije da je cilj sankcija protiv Rusije da nanese štetu ruskoj privredi i okrene narod protiv vlasti, kaže šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Šef ruske diplomatije skrenuo pažnju da se povodi za jačanje tog pritiska biraju veoma prljavo i podsjetio da su u julu sektorske sankcije uvedene na talasu histerije dignute poslije pada malezijskog Boeinga, prenosi TASS. Projekat izgradnje gasovoda Južni tok mogao bi da bude realizovan, prognozira Američki centar za strategijska predviđanja Statford, ocjenjujući da bi Rusija mogla da promijeni svoju odluku o odustajanju od tog projekta. Politički odnosi Moskve i Zapada trenutno su gotovo jednako slabi kao za vrijeme hladnog rata, ali je moguće da se bar sa Evropljanima poprave dovoljno da Južni tok ponovo bude razmatran, objavljeno na sajtu Statforda. Više od 150 letova otkazano u glavnom gradu Rusije, koji je snažno pogođen snježnom olujom. Saobraćaj Moskve je paralisan, potvrđuje i premijer Dmitrij Medvedev. Nijedan od 3 moskovska aerodroma nije zatvoren, ali su na svima zabilježena kašnjenja, javlja Tanjug. Do kraja dana u Crnoj Gori oblačno, ali bez padavina. Maksimalna temperatura za danas do 14 stepeni. Pratili ste vijesti, zahvaljujemo na pažnji.